kako za osnovce i srednjoškolce, tako i za one najmlađe, uskoro će početi nova školska godina. Predškolska ustanova Boško Buha u novu školsku godinu upisuje oko 200 dece više. Ali bez obzira na to ima i onih mališana za koje možda neće biti mesta u novoj školskoj godini, objašnjava direktor Jadranka Uzelac. Ovdje imamo problem u suncu, ostalo je na listi čekanja negde oko 30 dece 2010. godište i negde oko 15 dece 2012. godine. Mi smo 22. jula objavili listu dece koja su ispisana zbog dugovanja roditelja za njihov boravak u vrtić, tako da je ta lista ovdje za objekat suncu bila negde preko 30 i gore za Neven 20. Znači, neki roditelji su izmirili ta dugovanja, neki nisu, ali oni su bez obzira na sve to ispisana. Komisija će sada već od sutra krenuti sa radom, tako da će mjesto te dece koja su ispisana primiti decu sa liste čekanja. Tako da vidjet ćemo koliko će taj broj dece biti primljeni, koliko ćemo skinuti dece sa te liste čekanja. Kako ističe direktor ustanove Jadranka Uzelac, sva deca iz naseljenih mesta primljena su u celodnevne boravke vrtića. U pripremni predškolski program ove godine 2. septembra kreće 460 mališana.